Naime, čast danas vam predstavi u ime austrijskog veleposlanstva dvije glazbene skupine iz Štajerske. I oni će vam predstavljati poliritmičko pljeskanje, takozvano pošanje ili pašin, a i jodlanje i šuplatlanje. I nadamo se da će vam se to dopasti, jer to inače u okviru proslave našeg nacionalnog praznika. Želim vam ugodnu zabavu. Bravo! Okay.